Uz veliki investicioni kredit, kreditne linije za kupovinu poljoprivrednog zemljišta i za nabavku mehanizacije spadaju među najzastupljenije, pokazuje statistika Razvojnog fonda Vojvodine, a bilo je dosta korisnika kredita i sa teritorije Staropazovačke opštine. U konkurse se svake godine unose novine i uslovi prilagođavaju u skladu sa potrebama i postojećom tražnjom kako bi se doprinelo razvoju privrede i poljoprivrede u Vojvodini. Cilj Razvojnog fonda Vojvodine je i ravnomeran ekonomski razvoj svih delova pokrajine. Aktualno je 12 kreditnih linija za pravna lica i preduzetnike i registrovana poljoprivredna gazdinstva po najpovoljnijim uslovima. Kamatne stope se kreću od 1 do 3% u zavisnosti od stepena razvijenosti opštine i od toga šta se stavlja kao obezbeđenje kredita. I najbitnije da su krediti do 7 godina su krediti, otplata kredita i 2 godine grace perioda. Za konkurse za poljoprivredna gazdinstva, pravna lica i preduzetnike opredeljeno je 2,5 milijarde dinara, a otvoreni su do utroška sredstava. Dokumentacija se može preuzeti sa sajta Razvojnog fonda Vojvodine.